Pirotski radnički plasirao se u polufinale Kupa Srbije na teritoriji Pirotskog okruga, pošto je savladao ekipu Rajko Mitić iz Bele Palanke sa 5-0. Trener Marko Vidojević izveo je kombinovani sastav sa tek nekoliko prvotimaca. Naš tim je i pored toga dominirao, ali treba istaći da su se i gosti predstavili u dobrom svetlu, imajući u vidu da igraju u dva ranga nižem takmičenju. Golove za radnički postigli su mladi Miodrag Kamenović, Nikola Petković hat-trik i Aleksandar Stanković. Trener Belih Marko Vidojević zadovoljan igrom i zalaganjem igrača kojima je pružio šansu u ovom susretu. Čestitke i našim igračima, čestitke i protivniku na ono što su prikazali. Dosta ozbiljna ekipa s obzirom na nivo na kom igra. Tačno tako, mi smo dali danas šansu igračima koji su imali manju minutažu sa nekoliko mladinaca koji su bili tu. Rezultat ubedljiv, moramo biti zadovoljni angažovanjem, pogotovo u prvom delu utakmice, u drugom smo malo usporili, eto opet pred kraj dali dva lepa gola i sve u svemu, naravno, sasvim zasluženo pobedili, što smo i očekivali, naravno. Talentovani Kamenović dobro iskoristi ukazanu priliku, postigao čak i gol. Hvalio bih se treneru što nam je dao šansu. Mislim da smo opravdali tu šansu i naravno najbitnije da smo pobedili, idemo dalje i to je to. Postigao si gol i si zadovoljan svojom. Naravno. Dobro, uvek može bolje. Dao sam prvi gol i to je to. U drugoj utakmici prvog kola Pirotsko jedinstvo pobedilo je u Babušnici Lužnicu sa 6-1. Golove za Novomalce postigli su Milošević 2, Vasić, Mančić, Pešić i Jovanović. Balkanski je bez igre prošao naredni krug jer je ekipa Željuša odustala od takmičenja, a fudbalski klub Tanas Krajić u prvom kolu bio slobodan. Žreb za polufinale Kupa je večeras u prostorijama Fudbalskog saveza Pirotskog okruga.